Uvaženi potpredsjedniče Vlade Crne Gore, gospodine Abazoviću, poštovani profesori, drage koleginice i kolege studenti, poštovani predstavnici medija. Uvijek je zadovoljstvo vidjeti ovoliko interesovanje za događaje koje organizujemo na Ekonomskom fakultetu. Manifestacija The Right Start, koja je povod današnjeg okupljanja, počela je prije 5 godina sa ciljem da našim studentima pružimo dodatnu vrijednost. Pored predavanja koja su obavezni dio nastavnog plana, naši studenti imaju priliku da tokom ove manifestacije, kojom obilježavamo početak ljetnjeg semestra, čuju mišljenje na aktualne teme, stavove i ideje stručnjaka iz različitih oblasti. Na Ekonomskom fakultetu uz respektabilnu strukturu predavačkog kadra ustalila se i dobra praksa organizovanja različitih aktivnosti sa vodećim predavačima iz regiona i iz svijeta. Posjetit ću vas da smo 2018. godine na pragu obilježavanja 60 godina od osnivanja Ekonomskog fakulteta zabilježili prvu posjetu dobitnika Nobelove nagrade iz ekonomije, norveškog ekonomiste Fina Kydlanda. Naredne godine naš fakultet posjetio je svjetski poznati i priznati analitičar međunarodne političke ekonomije Francis Fukuyama. Na ovim temeljima nastavit ćemo da unapređujemo vodeću poziciju Ekonomskog fakulteta na polju visokog obrazovanja u Crnoj Gori i poboljšavamo ugled koji ima u međunarodnom okruženju. Sada bih želio da pozdravim našeg današnjeg gosta i kažem nekoliko riječi o njemu. Dr. Dritan Abazović je 2004. godine upisao Fakultet političkih nauka Univerziteta u Sarajevu, gdje je stekao zvanje diplomirani politikolog kao najbolji student generacije. Magistarske studije upisao 2007. godine na Fakultetu političkih nauka Univerziteta Crne Gore na smjeru međunarodni odnosi. A doktorsku disertaciju na smjeru za političke teorije pod nazivom Globalna politika, etički aspekti globalizacije odbranio je 2019. godine na Fakultetu političkih nauka u Sarajevu. Bio je polaznik brojnih škola i seminara tokom kojih se usavršavao, a zatim i gostujući predavač na mnogim naučnim konferencijama i panelista na prestižnim univerzitetima širom Evrope. Autor je knjige Kosmopolitska kultura i globalna pravda, koja je objavljena 2010. godine. Trenutno je na poziciji potpredsjednika Vlade Crne Gore i danas će sa nama podijeliti svoje stavove na temu uticaj vladavine prava na ekonomski razvoj država u tranziciji, izazovi i perspektive Crne Gore.